Po veoma lošem vremenu kako je bilo u nedelju na terenu kod osnovne škole Jovan Popović i uz mali broj gledalaca, Indijansi su pružili najbolju partiju ove sezone i pobedili Grofove iz Novog Kneževca sa 37:0. Prvu četvrtinu su obeležile isključivo akcije sa trčanjem i to zbog jake kiše. Posle prilaska na 25 jardi od protivničke end zone, iskusni Vladimir Dimitrijević je field golom upisao prve poene Indijancima. Ključni moment meča je možda situacija u prvoj četvrtini kada su Grofovi bili na 1 jard do end zone u 4 pokušaja, ali su bili zaustavljeni fantastičnom odbranom Indijansa, koja je u ovom meču protivniku dozvolila veoma mali broj prvih downova. Kako je meč odmicao i napad Indijansa se polako prilagodio na jaku kišu i na poluvreme se otišlo rezultatom 9:0 uz touchdown Mike Mobleya. U drugom poluvremenu na terenu je postojala samo jedna ekipa, ekipa Indijansa. Prve poene u drugom poluvremenu postigao juniorski reprezentativac Goran Zec, koji je vratio punt u end zonu i to prvim poenima specijalnog tima u istoriji Indijansa. Do kraja meča terenom je dominirala odbrana domaćina, ali i sjajna ofanzivna linija sa running backovima Mike Mobleyem, koji je postigao još dva touchdowna do kraja meča i pritom jedan trčanjem od 52 jarde, Ivanom Prskalom, Petrom Đurićem i Vojkanom Petrovićem, koji je postigao poslednji touchdown na meču trčanjem od 6 jardi. Sljedeći meč Indijansi igraju protiv ekipe Vitezova iz Kleka 21. maja na terenu Mala Amerika u Zrenjaninu.